Srećka Spasić je još trojicu Srba bliskih građanskoj inicijativi Srpska tokom vikenda je privela kosovska policija na informativni razgovor zbog navodnih pritisaka na birače. Ja odgovorno tvrdim da nikome nikad nismo vršili pritisak niti na bilo kog birača. Na moje pitanje da mi daju ime kome sam to ja radio, oni nisu imali odgovor i nisu dali ni jedno ime kome smo mi to uradili. Odgovorno tvrdim da iza svega ovoga stoji Samostalna liberalna stranka. Oni juče nisu mogli da sakriju emocije i već su počeli maltene i na fudbalskoj utakmici da skandiraju našem hapšenju. Predsjednik građanske inicijative Srpska Vladeta Kostić pozvao je predsjednika Samostalne liberalne stranke Slobodana Petrovića da opštinski odbor u Klokotu uvede u red, odnosno da im skrene pažnju da se ponašaju u skladu sa demokratskim principima i opštim pravilima tokom predizborne kampanje. Dakle, ovo nije obično cepanje postera ili ti vređanje. Ovo jeste ugrožavanje bezbednosti ne samo naših kandidata za predsjednika opštine, ne samo naših kandidata za odbornike i naših aktivista, nego i njihovih članova porodice. Opet ponavljam da je Srećko Spasić očigledan primer što se toga tiče. Kostić je na konferenciji za novinare naveo još jedan primjer pritisaka koji se, kako kaže, vrši nad njihovim kandidatima. Opština Gračanica je prijavila građansku inicijativu Srpska za isticanje bilborda na javnom preduzeću Komunalac koje radi pri opštini Priština, odnosno po sistemu Republike Srbije, za kršenje zakona o opštim izborima na Kosovu, po kome nije dozvoljeno isticanje na javnim preduzećima. Centralna izborna komisija je potom kaznila Srpsku novčanom kaznom od 400 evra. I mi ćemo uredno da platimo tu svoju kaznu i unapred ćemo da im se zahvalimo zato što su priznali institucije Republike Srbije u Gračanici. I zahvaljujemo se i opštini Gračanica što je uopšte podnela ovakvu prijavu i što je inicirala priznavanje institucija Republike Srbije. Predstavnici građanske inicijative Srpska pozvali su političke protivnike na fer borbu, istakavši da cepanje plakata i uništavanje bilborda nije način za pridobijanje glasača.